Ovaj program je namenjen malo starijim privrednim subjektima, dakle onima koji su registrovani najkasnije do 31. decembra 2017. Za ovaj program je Ministarstvo privrede opredelilo 850 miliona dinara bespovratnih sredstava koje mogu da se upotrebe za takođe za proizvodni poslovni prostor i tu se misli i na kupovinu, i na dogradnju, izgradnju, sanaciju, adaptaciju, investiciono održavanje. Zatim može za nabavku nove ili polovne proizvodne i građevinske opreme, ali opet ne starije od 5 godina, za nabavku računarske opreme i softvera, za operativne troškove do 10% vrednosti investicionog ulaganja, kao i za opremu i mašine koje će doprineti energetskoj efikasnosti ili ekološkom aspektu proizvodnje. Takođe i po ovom programu privredni subjekti mogu da, koji ispune u svoje programe, dakle mogu da dobiju do 20% bespovratnih sredstava, odnosno do 30% ukoliko dolaze iz lokalnih samouprava koje pripadaju četvrtoj grupi razvijenosti. Preostali iznos ulaganja finansira se, opet kažem, iz kredita kod Fonda za razvoj sa kamatnom stopom od 1% uz garanciju banke ili 2% uz ostala sredstva obezbeđenja, a iznosi su minimalan iznos za preduzetnike takih bespovratnih sredstava je 75.000 dinara, za pravna lica 250.000, a maksimalni iznos ne može biti veći od 12,5 miliona za sva pravna lica. Rok otplate ovih kredita je 8 godina za preduzetnike, 10 godina za pravna lica sa jednom godinom grejs perioda. Na ovaj program dakle, mogu da se prijave mikro, mala, srednja i velika preduzeća od ove godine. To je novina u odnosu na prošlu